Pred odbornicima Skupštine opštine Bogatić na 9. redovnom zasedanju našlo se 8 tačaka, a jedna od najvažnijih odnosila se na povećanje jednokratne pomoći porodici za novorođenčad, koja će umjesto dosadašnjih 20.000 dinara sada iznositi 50.000 dinara i primjenjivaće se od 1. januara tekuće godine. S obzirom da sam predsjedavao opštinskim većem na kome je usvojen predlog za jednokratnu pomoć za novorođenčad, želio bih da se obratim ovdje pred vama. Na teritoriji opštine Bogatić je negativan prirodni priraštaj koji nas prati već unazad veći niz godina. Odredbom ove odluke opštine Bogatić povećava iznos naknade sa 20.000 dinara novorođenčadima na 50.000 dinara za svako dete počev od 1. januara ove godine. A kao jedan od poverenika Srpske napredne stranke opštinskog odbora Bogatić, hteo bih da izrazim veliko zadovoljstvo što je danas na ovoj skupštini ova tačka dnevnog reda, gde će odbornici Srpske napredne stranke sa koalicionim partnerima podržati ovu odluku, jer je ova odluka u ovom trenutku preko potrebna i društveno odgovorna za sve nas. Hvala. Direktorka Kulturno-obrazovnog centra Bogatić, Snežana Janjić, obrazložila je u Skupštinskoj sali izveštaj o radu ove ustanove i izvršenje budžeta za kalendarsku 2020. godinu, koji su potom podržani od strane odbornika. U 2020. godini planirani iznos budžeta Kulturno-obrazovnog centra Bogatić iznosio je 19 miliona 35.000 dinara. Na kraju godine rashodi su iznosili 14 miliona 815.000 dinara. Smanjenje rashoda u odnosu na planirane nastalo je usled pandemije virusa korona. Naime, zbog ograničenog rada i sprovođenja epidemioloških mera, Kulturno-obrazovni centar Bogatić nije bio u mogućnosti da redovno sprovode sve svoje aktivnosti. Amatersko pozorište Janko Veselinović nije moglo da priprema nove predstave, nije bilo gostovanja na festivalima, smotra amaterskih pozorišta Martina Vidani nije mogla biti održana. Folklorni ansambl Čido nije mogao da gostuje na mnogim domaćim i međunarodnim smotrama folklora, a nije bio u mogućnosti da drži mnogobrojne planirane koncerte. Jedinica za kulturno-obrazovnu delatnost, u okviru koje funkcionišu mešoviti hor Mačvanski, dečiji hor Duga i školica slikanja Svetlost, su sve svoje aktivnosti sveli na minimum. U etnokompleksu Sovljak skoro da nije ni bilo turističkih poseta, a likovna kolonija Sovljak 2020, koja je poprimala međunarodni karakter, nije bila ni održana. Od više planiranih manifestacija, čiji organizator je Kulturno-obrazovni centar, nije ni jedna mogla biti održana. Međutim, umetničko rukovodstvo Kulturno-obrazovnog centra je da bi održalo kontinuitet u radu i sprovelo sve svoje planirane aktivnosti u toku 2020. godine, uz primjenu svih preporučenih epidemioloških mera, pripremilo je i održalo kako manifestacije, tako i druga kulturne događaje u online formatu, tako da svi poštovaoci našeg grada nisu bili uskraćeni za taj kulturni segment života naše zajednice. Iako je prošla godina bila veoma teška za sve nas, umetničko rukovodstvo Kulturno-obrazovnog centra puno je radilo na poboljšanju kvaliteta i podizanju standarda u umetničkom radu i osmišljavanju novih programa kako iz oblasti kulture, tako i na očuvanju tradicionalnih vrednosti naše kraje. Nadamo se da ćemo u 2021. godini sve to moći i da vam kroz naše redovne aktivnosti i prikažemo. Izglasana je i odluka o usvajanju lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Bogatić za period 2021-2023. godina, kao i dopuna odluke o izradi plana detaljne regulacije postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u katastarskoj opštini Crna Bara. Obe tačke obrazložio je načelnik opštinske uprave opštine Bogatić, Branko Danilović. Lokalni akcijni plan zapošljavanja opštine Bogatić za 2021-2023. godinu predstavlja strateški dokument lokalne samouprave i osnovni instrument sprovođenja aktivne politike i politike zapošljavanja. Pravni osnov za donošenje lokalnog akcijnog plana zapošljavanja je odredba 41 zakona za zapošljavanje i osiguranje za slučaj nezaposlenih. Također, članom 60 istog zakona utvrđena je mogućnost da jedinica lokalne samouprave koja obezbeđuje više od polovine potrebnih sredstava za finansiranje određene mere politike zapošljavanja može podnijeti nadležnom
ministarstvu zahtev za učešće u finansiranju tih mera. Vi ste u materijalu dobili tabelarne preglede koje se odnose na opšte podatke o opštini, stanovništvu, polu. Ono što je važno istaći u ovom trenutku jeste kada je u pitanju saobraćajna infrastruktura da je planirana izgradnja novog projektovanog autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica koja prelazi preko teritorije opštine Bogatić i kojom će se dodatno poboljšati saobraćajna infrastruktura i kvalitetnije povezati Bogatić sa Beogradom i Vojvodinom. Dalje u materijalu ste dobili također tabelarne preglede, što je veoma važno pomenuti, moram da istaknem da na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje broj nezaposlenih lica na kraju marta 2021. godine iznosio je 2450 lica, od čega je 1233 žene. Također moram da kažem da je opština Bogatić u svom budžetu predvidjela za lokalni akcijni plan za sprovođenje mera 3 miliona dinara i nadam se da će po usvajanju ovog lokalnog akcijnog plana uz svu dokumentaciju koja je potrebna biti predato sve u zakonskom roku Nacionalne službe za zapošljavanje na dalje postupanje. Hvala. Na sednici je zbog podnete ostavke konstatovan prestanak dužnosti predsjednika Upravnog odbora Centra za socijalni rad Bogatić, Brane Kokića iz Bogatića, a potom na to mesto imenovan Ivica Vasiljević iz Šapca. Usvojeno je i rešenje o razrešenju sekretara Skupštine opštine Bogatić, Marije Đurđević, pre isteka mandata zbog zasnivanja radnog odnosa na neodređeno vreme u opštinskoj upravi.